Veliki petak ili raspeti petak je dan stradanja i smrti Gospoda Isusa Hrista. I kako smo i čitali u evanđeljima, sinoć na denju i jutros na carskim časovima, Hrista su osudili jevrijski sveštenici i jevrijske starešine da bogohuli i izjednačava se sa Bogom. I zbog toga su ga predali rimskom namjesniku Pontiju Pilatu, koji na njemu, zanimljivo, nije nalazio krivice, kako piše u evanđelju. On je pokušavao čak i da oslobodi Gospoda Isusa Hrista. Izveo je njega i još jednog zatvorenika Varavu i onda pitao Judeje, koga hoćete da vam pusti? Hoćete li cara judejskoga, misleći na Isusa, ili Varavu? I onda su Judeji, odnosno starešine, odnosno ti Jevreji, tražili da se oslobodi Varava, da se Isus osudi. I zaista on ga je predao vojnicima, vojnici su ga šibali, stavili mu venac od trnja, vrnali ga purpurnim ogrtačem i kinjili ga, tukli ga, govorili zdravo care judejski. Onda je morao da nosi krst do mesta zvanom Lobanja, odnosno Golgota na jevrskom, gde je razapet sa još dva razbojnika. On je u sredini bio, a dva razbojnika sa leve i sa desne strane. Posle tih stradanja, odnosno kako smo čitali u evanđeljima i jutros i sinoć, a i danas na večernoj službi, kaže, to je bilo sve negde oko 6. časa, kako su Jevreji računali vreme u ono doba posle izlaska sunca, znači 6 času, to je bilo negde oko podneva, kada je Hristos razapet, i kaže, beše tama do časa 9. Negde oko 15 časova on je umro na krstu, Gospod Isus Hristos, kada se i služi večernja služba u skoro svim hramovima. I tada je njegovo telo skinuto sa krsta po dozvoli Pontija Pilata. Njegovi sledbenici, Josip iz Arimateje, Nikodim i još nekoliko njih, skinuli su telo Hristova sa krsta, pomazali ga mirisima i položili ga u grob. Eto, to su ti događaji koji se mi molitveno sećamo na ovaj današnji dan. I ovaj današnji dan je specifičan po tome što nema svete liturgije. Nigde se ne služi sveta liturgija u toku raspetog petka, velikog petka, zato što je to dan žalosti, dan tuge, dan sećanja na sva ta stradanja koje je Gospod Isus Hristos imao toga dana. I služe se ujutru carski časovi, koji su upravo posvećeni tim stradanjima, a u večernjim časovima služi se večernja kada se iznosi plaštanica, a plaštanica, na plaštanici je prikazano stvari, prikazano je to polaganje Hristovog tela u grob. Plaštanica se iznosi, stavlja na grob Gospodnji i verni prilaze i celivaju plaštanicu, na taj način iskazujući svoje poštovanje prema tom stradanju i prema tim događajima koji su se desili pre više od 2000 godina i već prošlo. Kod nas je, u našim krajevima, postoji jedan običaj koji je iz tog nekog, da kažem, predanja, starohrišćanskog predanja, da se celiva plaštanica i onda se ulazi u grob Gospodnji, odnosno prolazi se ispod plaštanice. To bi moglo da simbolizuje, sigurno nema nikakve veze sa nekim sujeverom i sa zamišljanjem neke želje, nego simboliše jednostavno nas kao učenike Hristove, kao one žene mironosice koje su došle na grob i nisu našle Hristovo telo, odnosno grob je bio prazan jer je Hristos vaskrsao. Tako da na neki način taj naš običaj već na neki način simbolizuje to vaskrsenje Hristova, odnosno taj praznik koji će, naravno, očekujemo svi sa radošću u nedelju rano. Eto, da najavimo i po rasporedu kako će se služiti liturgija kod vas, u subotu, u nedelju, ponedeljak. Pa večeras imamo, dakle, opelo Hristovo se služi sa ophodom oko crkve, sa upaljenim svećama i služi se, naravno, sveta liturgija, to je velika subota, a na sam dan Vaskrsa služi se paskalna jutarnja, kod nas počinje u 6 časova i u nastavku vaskršnja liturgija. Tako da ja pozivam sve naše sugrađane, naše kućance, želim vam da u miru pre svega provedu ovaj današnji dan, a već u nedelju da budu radosni, da se vesele, to je zaista veliki praznik, jer vaskrsenje Hristovo u stvari jeste jedan veliki događaj, u stvari pobede
Boga, odnosno spasitelja našeg Gospoda Isusa Hrista, koji je pokazao da je jači od smrti i da je zaista Sin Boži.